Poštovani gledaoci televizije 5, selam alekum. Dobro nam došli u naša ramazanska druženja. Evo nam još jedne emisije u našem prediktarskom programu televizije 5. U ovoj emisiji razgovaraćemo sa nama dragim gostima. Sa nama u društvu je gospodin Ismir Karaga, predsjednik Udruženja izvoda dobročinstva. Dobro nam došli. Dobro nas našli. Salam aleikum. Aleikum salam. Kako ste? Dobro mašala, kako mašala. ste vi? Izvolite. Naš drugi današnji gost je poznati sportista Irfan Fejzić. Dobro nam došli. Molim vas našli. Salam aleikum. Aleikum salam. Kako ste? Alhamdulillah. dobro mašal. mašala. Mašala, izvolite. Salam aleikum. Aleikum salam. Dragi naši gosti, evo zaista jedno lijepo ozračje, možemo reći. Daram se da vam se sviđa i naš studio. Sve je u duhu Ramazana. Evo, na neki način i mi smo svi uključeni u to i želimo da ove emisije daju svoje određene poruke. Zato smo izabrali nama drage goste da razgovaramo upravo o određenim temama koje će ponukati sve one koji nas gledaju da prije svega čine dobro. Sa nama u društvu, evo kao što smo najavili, gospodin Ismir Karaga, Uh, profesore Karaga, vi ste predsjednik udruženja Izvod dobročinstva. Sam naziv govori o dobročinstvu. Čime se bavi ovo udruženje i šta je u stvari cilj samog udruženja, posebno evo kada govorimo o mjesecu Ramazanu? Bismillahirrahmanirrahim. Prije svega da čestitam svim gledalcima televizije 5 e, mjesec Ramazan. Ovaj Mubarek mjesec koji se raduje svaki od, od vjernika muslimana. I e to je poseban mjesec svake godine kada ga dočekamo, trebamo biti zahvalni Bogu dragom što nam je omogućio, jer to je mjesec Božje objave, mjesec dobra, mjesec kada uzvišeni gospodar oslobađa mnošto svojih robova od džehennemske vatre i grijeha. Izvor dobročinstva je humanitarna organizacija koja se prije svega bavi pomaganjem jetima siročadi, također humanitarnim projektima od izgradnji e, društveno korisnih e, projekata kao što su e, džamije, e, bolnice i tako dalje. Nada se će biti ako Bog da riječi više o tome kroz naše današnje druženje. Ako Bog. Da. Naravno, svakako iskoristit ćemo u priliku, a Ramazan je svakako posebna prilika za takve događaje. Svakako. Gospodine Fejzić, vi ste sportista, futbaler, Vi ste kroz svoj život, naravno, kao i svaki čovjek, imali određene iskušenja, određene borbe u životu. Šta za vas konkretno predstavlja Ramazan? Na koji način ga vi doživljavate? Pa još jednom, da iskoristim priliku da vam se zahvalim na pozivu. E, Doista sam radosan što na današnji, Mubarek dan, e, mogu biti vaš gost i u ovom društvu e, kazati par, par svojih jel, životnih stvari koje sam proživio. Konkretno se tiče Ramazana, jelo od svih mjeseci on je najdobraniji mjesec i u njemu su jake i pouke i pouke. Jednostavno to je jedinstven mjesec koji za svakog muslimana iz godine u godinu znači nešto posebno i nešto drugačije. Ovo drugačije znači u smislu našeg tog sazrijevanja, Uh, I ovom prilikom sam ovo ovaj još jednom zahvalan što mogu biti vaš gost uh, i nadam se da ću biti od onih koji će uh, više slušati, a manje pričati. Tako je. Evo, gospodine Karaga, obzirom da ste vi svršenik čuvenog univerziteta El Azhar, možete li nam reći uh, kakva je mogućnost svakog čovjeka u Ramazanu da učini, da napravi promjenu? Kako nas na to potiče naš poslanik Muhammed s.a.v. Šta biste vi poručili našim gledalcima? Ramazan kao i e, drugi ibadeti e, jeste prilika kao što je e, godišnje hađ gdje sapirimo svoje grijehe. I na hađ ne može svako otići, ali Ramazan je prilika e, gdje svako od nas može da se e, izdvoji sam sa sobom, da preispita sebe, da razmisli o svojim e, grijesima, da razmisli o dijelima koje je činio, da e, kažemo izvrši samo obračun svega onoga što je u proteklo godini u životu radio jer je to mjesec fadileta, dobrote gdje Allah Đelešanuhu ono što je u drugim mjesecima nije u tom mjesecu postoji. Allahu rahmet, šeitani se stavljaju okove. Mnoštvo, mnoštvo dobra je spušteno na ovaj dunjaluk. I zato su ashabi Božijeg poslanika, ali i salatu i salam, šest mjeseci prije Ramazana molili gospodara da im mogući da dočekaju ovaj mjesec Ramazana. A nakon mjesec Ramazana dovili su ostatak godine da im Allah Đelešanu ukabuli taj mjesec. Znači to je mjesec gdje se moramo radovati svake, svake godine kada ga dočekujemo i iskoristiti ga kao priliku koja, Bog zna, hoće li se više ponoviti. Koliko je nama dragih ljudi koje smo poznavali, koji su nama u safovima klanjali, koji su postili i radovali se Ramazanu, ove godine nemaju tu priliku. I zato svako od nas kojim je Allah Đelešanu dao da doživi ovaj mjesec i ima priliku da se pokaje, da se preispita, da to maksimalno iskoristi i da izađe ovog Ramazana čišći, eh, bliži gospodaru svjetova, e, eh, oplemenjen novim osobinama koji kod sebe prije nije imao i da izađe jeli, sa imanom do, da sljedeći Ramazan dočeka još bolji. Gospodine Fejzić, vi ste sportista, bili ste golman, ali tako sada radite u omladinskoj školi FK Željezničar. Ono što je karakteristično, ja sam dobio jednu informaciju, nadam se da vi nećete zamjeriti. moj dobri prijatelj Hafi Saudin Gobeljić mi je rekao da vi već duže vrijeme praktikujete post Dauda ih Selama i evo na neki način već ste se pripremili za namazan. Volio bi da nam to prenesete, čisto radi naših gledalosa da vide da se u svakoj profesiji može biti dobar musliman. Moj dobar mu dobar mu'min vjernik? Pa, prije svega ne mogu zamjeriti ni Hafisa, ni vama na toj konstataciji. Ovaj, mada je ono, ova lična i privatna, što bi se rekao, stvar, ovaj, jedna, jedna uh, ljepota koju sam doživio i stvari koje sam doživio kroz ovaj period kako postim Daudov post, uh, su mi jednostavno uh, za mene veliko, veliko dobro uh, i suštini kad čovjek uh, vrati uh, stvari malo unazad uh, mnogo stvari u ovom trenutku ostaje koje smo propustili u rati na sebi ali evo uh, ovim postom i ovim uh, načinom kao što je spomenuo Haf kao meni Hafsa na njegov taj neki uh, prije svega bio challenge ili izazov uh, mi je postalo svakodnevnica bez koje trenutno i bez koje doista ne mogu. U velikom je to i pomoglo i pomaže naravno da u ovom barek mjesecu lakše sve te stvari ponesemo i jednostavno osjećam radost, zadovoljstvo i sreću time ovaj koju, koju dalje ne bih možda želio kazati jer neke stvari koje su se desile u ovom svemu je zaista što mene kao čovjeka uh, smatram da, da treba biti samo za sebe zadržati, a neke stvari da definitivno mogu o, sama podijeliti, a u pitanju je jel, i ovaj jedan događaj koji je desio se nedavno, uh, vezano je za tu neku uh, uh, a, a, nesreću ili sreću, kako hoćete, uh, koju sam doživio, a sve prizolezi iz svega, toga kako sam krenuo s ovim postom, da jednostavno sam bio na nekim iskušenjima većim, je li Allah Đelešanu nas kuša, da li želimo to, da li mi kad kažemo da vjerujemo Allaha i da vjerujemo Allahu na riječ, da li, da li je to tako. I u tim nekim iskušenjima koje sam imao, drago mi je da sam evo u suštini i taj hadis Božeg poslanika, ali i salam, uh, doživio kada kaže poste bit ćete zdravi. Uh, ne samo fizički tjeleso, nego i duhovno. Uh, tako da uh, jedna velika blagodat koju uh, doista čuvam i, i želim da njegujem dok sam, dok sam, dok sam živ. Naravno, ono što vi svakako skromno ili tako ne želite spomenuti, a to je da ste nakon te saobraćaje nesreće doživjeli još jedno iznenađenje, vrlo teško i neugodno, morali ste ići na operaciju glave. Nakon toga ste izašli još jači i još snažniji. Pa evo, alhamdulillah. To je, u biti, to je ta zahvalnost Allah Đelešanu u svakom momentu koji sam imao. Pored te sabraćane nesreće koju sam imao, prva moja riječ je bilo alhamdulillah. Također, nakon par dana, nakon par prilijeda koje sam odradio, u bolnici je određeno da bi trebao imati operativni zahvat na glavi. Nakon toga saznanje to jest tadašnji rukovodstvo kluba ili treneri kako hoćete su rekli da više ne računaju na meni. s neke psihološke strane kada u nekih 12 dana dešava vam se sve te stvari na koje vi ne možete uticati a na to sve kažete alhamdulillah. Uh, je nešto što što uh, smatram da je uh, za vjernika vrlo vrlo bitno uh, u tim svim momentima trenucima da je ta prisutnost ta zahvalnost i to vjerovanje Allahu na riječ uh, da jednostavno uh, da kad nešto će se desiti poslije il svake doći olakšanje poslije svake muke doći uh, ne bih da da doista te stvari pričam jel pored sebe imam Hafsa koji jednostavno te stvari bolje će i kazati i reći. Jednostavno su me, ajde da kažemo, ojačale u smislu duhovnosti, a i evo fizičke duhovnosti, jer doista se osjećam sada zdraviji. Upravo takve priče, gospodine Feziš, pomažu svima nama da budemo jači Vi ste u ti nekoliko dana doživjeli na neki način slom ili tako. Cijeli svijet vam se slušio, međutim vi ste istrajali na tom putu. Zahvalili ste Allahu Đošanu, na kraju se sve, hvala Bogu, završilo lijepo kada mnogi nisu vam davali nikakve šanse, a vi danas s nama sjedite, razgovarate i hvala vam zaista što ste došli evo da podijelite tu priču. Aha. Gospodine Karaga, mjesec Ramazan je mjesec milosti, Allahove milosti ali također i mi kao ljudi možemo mnogo toga učiniti. E, organizacija koju vi predvodite, izvor dobročinstva, je e, veliku milost e, učinila širom naše domovine Bosne i Hercegovine uz pomoć dobrih ljudi iz Kuvajta. O čemu se zapravo radi tu? E, prije svega ta priča, jer izvor dobročinstva traje već nekih sedam godina i ona je a, rasla periodično, hvala Bogu, e, obzirom jeli, na veličinu e, odruženja sigurno jedan e, zapažen rezultat hvala Bogu učitovali Bosni i Hercegovini se vidi. Euh onaj projekat koji najviše e, daje nam snage i satisfakciju jeste pomoć je timima. Mi smo pokrenuli jedan serijal na televiziji 5 da prikažemo našim gledalcima da e, kako ta populacija živi. Ponukalo me kada sam razgovarao sa nekim svojim prijateljima i kažemo da e, stipendiramo blizu 2000 jetima pa se začudili za zar postoji toliki broj etima, da je to bilo samo u ratu pa poslije nema. Oko 2000 je tima samo kroz naše udruženje uz pomoć naroda iz Kuvajta stipendira se svakog mjeseca. I kada unesete radost u kuću takvih takvi djece i mi ne prilazimo toj populaciji društva da su to jeli, socijalno ugroženi i nego prilazimo kao emanet Božijeg poslanika, ali i selam kada je rekao, ako hoćete da vaše srce bude nježno, pomilujte je time. Družite se sa njim. Mi kroz ovaj serijal smo vidjeli da tu ima i vrlo uspješnih priča, da danas ta djeca nisu samo na marginama života. Vjerovatno, taj život, taj ambijent u kojem su odrasli bez svoga oca, natjerao ih je da od malih nogu bore se i da budu jeli, borci za svoje porodice. Mnogi od njih danas predvodi i velike firme, kompanije, mnogi su na značajnim pozicijama u društvu i to je ono što daje, daje snage nama. Mimo toga, puno je uh, društveno korisnih projekata koje uh, udruženje realizuje. Uh, istako bi samo uh, projekat, samoodrživi projekti uh, gdje smo zadali cilj ali tim uh, udruženja izvor dobročinstva, uh, 100 projekata samo održivi za našu povratničku populaciju. I otprilike bili smo prisutni u preko 30 gradova Bosne i Hercegovine, uglavnom povratničkih mjesta. Vodilja vodilj nam je bila da našim sugrađanima damo mogućnost da svojim rukama zarade. Da ne bude jel, kao što je došla ruka koja daje bolja od one koje, koje uzima tako da za koju godinu ti ljudi mogu drugima udjeljivati. I na taj način mislim da je prilika za naše povratnike da im se na takav način pomogne. Mimo toga, jel organizujemo toko mjeseca Ramazana i iftare po isto tako, tako povratničkim mjestima, pakete socijalno ugrožene kategorije društva i tako dalje. Kako inače pronalazite sponzore? Kako nađete te dobre ljude koji su spremni da žrtvuju svoj metak? Evo, naveli ste jednu impoznatnu cifru. 2000 je tima, to je zaista vrijedno svake pažnje i svake pohvale. Kako ti ljudi imaju povjerenja prije svega u vas? Kako su jednostavno došli do vas? Koji su njihovi motivi? E, pa, uglavnom je vodilja, mislim, narod Kuvajta je vrlo svjestan e, nas, Bošnjaka, gdje živimo i kako živimo. Inače, naroda Bosne i Hercegovine e, od samog rata Kuvajtska organizacija je stipendirala i pomagala je time tako da su narod poznat u islamskom svijetu koji voli hajri voli dobročinstvo. Ee i za njih je jel, satisfakcija kada može da pomogne takvom etimu kojeg možda nikad neće u životu ni vidjeti i e, on se ograniči da to bude do 13 14 godina a većinom nastave dok to djete, ako voli se e, učiti da od školega skroz i e, imali smo divnu priliku prije prijem možda nekih dvije godine, tri, javio nam se donator iz Kuveta koji je tražio tako je time studente medicinije da, da financira. I aplicirala je djevojka iz Srebrenice. Mi nismo znali, nego smo pogledali da li ispunjava te uslove. Peta godina je bila medicini sa vrlo dobrim ocjenama i kaže kada je došla kod nas ovaj prvi put jednostavno nisam mogla vjerovati da mi ne treba neka veza da dođem do nekog da da dobijem stipendiju hvala Bogu plaćena je svi troškovi školovanja i sada radi kao uposlenik u jednoj zdravstvenoj instituciji i to je ta neka satisfakcija koja koja i nama i donatorima daje i još bih spomenuo da dosta naših ljudi građana Bosne i Hercegovine kada se upoznaju sa radom udruženja i aktivnostima koje su transparentne na našoj stranici, javljaju se i žele da stipendiraju jetima. Jedna od njih je naš računovođa. Njegovođa kada je vidjela koliko stipendiramo jetima, je ona je uzela svog jetima, jednog našeg vrijednog učenika medrese u Mostaru. Mašala, to nam je drago čuti i vi i vaši donatori ste na zaista jako lijepom putu. Poznato je koliko hadisa poslanika Alayhi ima na ovu temu koji nam govore kolika je vrijednost pomaganja siročadi. Molimo, Lađo Šanu svakako da pomogne vašu organizaciju i nastavite taj put u još boljem svjetlu, ako Bog da. Gospodine Fejzić, Ramazan je vrijeme naravno kada mi sa sobom svodimo račune, kada pravimo svakodnevna pokajanja. Naravno to trebamo učiniti i poslije Ramazana. Vi ste u svome životu svakako proveli, hvala Bogu, mnogo Ramazana, vežu vas posebna, lijepa sjećanja iz svoga djetinstva. Ima li neke priče, događaje koje biste vi željeli podijeliti sa nama? Kako ste vi doživljavali Ramazan kada ste bili dijete? Pa svakako da je to posebna prilika koja je bila u porodici, ti sehur, ustajanje na sehur, teravije, je to ono što u početku kao djeca treba da, da vide, ovaj, iako možda ne možemo ispostati taj dan kao, kao, kao te, te uzrasti, te dobi, međutim, posle ovaj, kroz godine i kroz odrastanja, sazrijevanja, čovjek se uvijek vraća na te početke i dosta je vrlo bitno da je to poniklo iz jedne porodice. E, da jednostavno roditelj je taj koji je e, bio i potakao da svoje dijete ovaj na taj moment e, uputi da, da, da objasni koliko to je... Koji će imati nagradu ako da lađe šanu. Sada sam u toj prilici zajedno to sa svojom, sa svojom prenesen. Hanumom, da imam dva sina a, koji je, evo, mašala već uh, ovo čak da biti četvrti Ramazan da posti, a tek mu je 11 godina. Ovaj, ovaj drugi još je manji, jel, još tek mu je 5 godina. Tako da, jednostavno te momente koje sam ja dobio od svog roditelja, pokušava na svoje dijete da prenesem, a svakako da ono što je također vrlo važno istaći i kazati da jednostavno tokom ovog mjeseca Ramazana su naše džamije punije i jednostavno Lijepo vidjeti da od sabaha do do jacije ili teravije namaza da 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 su da da su džamije pune i opet sve te lijepe stvari taj neki neko do, to dobročinstvo koje se i čini kroz ovaj mjesec bi čovjek poželio doista hodom na disu da ovaj mjesec traje cijelu godinu tako je Profesore Karaga, post je svakako individualna stvar svakog čovjeka. Naravno da postoje brojne nagrade koje je Alađo Šanu obećao postačima. Postoje i posebna vrata R.R. Jan na koja će ući samo postači. Naravno, to je nešto što svaki čovjek ne može prenijeti individualno kada govori, ali tako u nekoj grupi u društvu. Ali možemo određene poruke i koristi izvući kada je u pitanju posta. Naravno, kao što je došlo u predaji da je Boži poslanik, ali salatu salam, rekao, Esliyamu džunne, nama post je štit, štit i nas kao osobe. Evo, naš prijatelj Irfan divno je rekao kakav je njemu štit bio post. A zamislite tek na onome svijetu kada čovjek, kao što je došlo u predaji, da je čovjek ostavi hranu i piće, e, samo radi gospodara svjetova. Pa kakva će nagrada mu biti? Zato je post vraća se na svakog od nas pojedinca. E, ono što bi ja htio da, da spominem jeste da post ostavlja traga na nas, da post mijenja nas i da ovaj Ramazan da sebi zadamo nekakvu zadaću da Ramazan nam bude bolji, da taj post ostavi trag, jer to je cilj posta. Kao što je došlo u hadisu Božijeg poslanika, ali salatu je salam, Men lem jeda qavle zur wal amele bihi fe lejse lilla hađetun a jeda ta'ameh wa Onaj ko ne ostavi loš govor i rad po tom lošem govoru, nema potrebe da ostavlja ni hranu ni piće. Znači Ramazan treba da nas mijenja. Taj post koji ostaviš ne možeš onda ogovarati, ne možeš uh, potvarati. I svi su ibadeti takvi. Mislim da uh, Ramazan treba da nam bude prilika da te E, i badete, duševne koje su između nas i našeg gospodara, da ih e, u naša djela sprovodimo. Pa da kažemo, ako ja postim u ime gospodara svoga, ne mogu izaći i prevariti čovjeka. Ne mogu uzeti mito. Ne mogu e, dati prednost onome koje je manje zaslužan nad onim koji je bolji student i tako dalje. Taj post, kao i svi ostali bade, treba da nas mijenjaju u našem životu da ljudi primijete da onaj koji je postio, da nije isti onaj koji ne posti. A ne da kada izađemo iz džamije, da, da je to drugi, drugi život. To je misa o kojoj dugo razmišljam, a prilika da, da je prene, prenesem i podijelim sa, sa vašim gledalcem. Hvala vam na tome. Gospodine Fejzić, evo vi ste zasigurno u svojoj karijeri futbalskoj bili ste golman. Imali određene iskušenja kada je u pitanju post, kada je u pitanju praktikovanje vjere nekada je ili tako ovladala ta stigma ili tako nekakva predrasuda da se ne može biti sportista, baviti se sportom, ne može se biti vjernik musliman. Kako ste se vi s time nosili? Ste imali problema? Jeste imali određenih predrasuda od strane vaših kolega? Pa, konkretno od kolega nisam imao nikad nikakvi problema. Čak uh, prema, oni su prema mene osjećali neko divljenje u smislu kako izdržim uh, toliko vremena postiti. Uh, Ovaj, s obzirom da, da, da je u, timu bilo i drugih uh, religija, jeli, ljudi koji, koji praktikuju drugu religiju, uh, jednostavno nisu mogli da, da, da shvatije taj moment da cijeli dan ne mogu, ne smijem jest, ne smijem konzumirati ni hranu ni piće. Uh, I jednostavno ima, imao sam tu podršku naj, najviše. Međutim, ono što je malo bilo, uh, komplikovanije ili neke anegdote, tako da kažem, koje sam imao, vezane su za trenere koji jednostavno ni, s te strane, ja još sam trener i ja razumijem tu njihovu brigu u smislu da li to mogu podnijeti uh, odbog fizičkog napora, da ne bi narušio svome zdravlju, uh, jer je doista uh, profesionalno igranje ili profesionalni futbal jako zahtjevan. I, Uh, zahtijeva posebne, posebne ovaj, prilike. Popril... Ja, pa, uvići. tako je, ali jednostavno zahtijeva druge, druge stvari koje je običan drugi posao uopće ne bi ovaj, trebao imati. Uh, I nisu željeli da narušim svoje zdravlje. Međutim, dolazio sam u nekih prilika da, da me bukvalno nagovaraju. Nemo danas post važna je utakmica. Međutim, rješavao sam na te, na drugi način, kazajući nekad i da neću postiti, a u stvari postim. I ono što evo, kad vratim uh, to malo vrijeme, uh, čega se najviše sjećam je taj moment kada igramo neku utakmicu koja je vrijeme iftara uh, i kada je poluvrijeme, uh, trčim da idem da se, da se omrsim i da klanjam namaz, uh, a ekipa, ostatak ekipa ide na sastanak, na dogovor dalje za drugo poluvrijeme. Ja se ne sjećam doista niti jednog uh, niti jedne utakmice te koji je rezultat bio na poluvremenu na kraju, ali se sjećam tog momenta uh, da taj da taj momenat kad idem da se da se iftarim da da ovaj uh, pa jednostavno al doista u ovom poslu možda nije toliko nezahtjevno uh, post kao post nije zahtjev i zahtjevno uh, glede uh, jela al definitivno glede pića je jako jako bitan jer bitno je da da tijelo imamo uh, dobru de, uh, hidraciju tijela da jednostavno u tim trenzima i utakmicama mnogo tečnosti gubimo i onda dolazi do tih nekih uh, možda i pogrešnih odluka na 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 samoj na samoj utakmici ali eto alhamdulillah ja sam uvijek uh, vodio se i ovim hadisom uh, pošte stit uh, tako da nisam ni nije nije nikakve dvojbe imao po pitanju da li postiti ili ne postiti Upravo, gospodine Fejzir, sa ovom vašom sjajnom porukom ćemo završiti ovo naše ramazansko druženje. Vi ste tom porukom rekli da sve ono što radimo na ovome svijetu će nestati jednoga dana, zaboravit ćemo i već zaboravljamo, ali ostaće naša dobra dijela koja idu na sudni dan, koja idu na hire, tako god da je koja će nas tamo čekati. Zaista je bilo lijepo i ugodno se družiti sa vama, dragi moji gosti. Hvala vam što ste se odazvali našim pozivu i naravno, rado ćemo vas ukostiti ponovo. Hvala vam na pozivu. Hvala na poziv. Poštovani gledalci televizije 5, evo još jedno ramazansko odruženje u ovoj emisiji. Privodimo kraju. Sa nama u društvu su bili profesor Ismir Karaga i Irfan Fejzić, poznati futbalir. Naravno, mi ćemo nastaviti naše emisije. Vi pratite televiziju 5 Allaha uzvišenog. Molimo da primi vaš post i da naravno dočekamo i narede Ramazane, ako Bog da još bolji, još zdraviji, a da iz ovog Ramazana izražemo mnogo jačiji. Neka vas Allah uvijek čuva. Osnivači us program televizije 5 imamo još mnogo toga za pokazati. Assalamu alaikum.